Heroji grada, životni poziv o kom se sanja od malena. Nekima se snovi ostvare i postanu vatrogasci. U Pirotskom okrugu imamo 65 heroja, vatrogasaca. Brzom intervencijom spašeni su brojni životi ljudi, ali i životinja. Vatrogasno-spasilački bataljon u Pirotu dobit će pojačanje. U okrugu je konkurs za stručno osposobljavanje za obavljanje vatrogasno-spasilačkih poslova raspisan za 5 polaznika za potrebe vatrogasno-spasilačkog bataljona Pirot, 3 polaznika za potrebe vatrogasno-spasilačkog odeljenja Babušnica, 1 za odeljenje u Beloj Palanci i jedan polaznik za odeljenje u Dimitrovgradu. Pravo učešće na konkursu imaju sva lica koja ispunjavaju uslove za prijavljivanje, to je da su državljani Republike Srbije najpre, da nisu starija od 30, a mlađa od 19 godina, da imaju prebivalište najmanje godinu dana na teritoriji organizacione jedinice za koje se konkurs je raspisan konkurs, da ispunjavaju bezbednostne uslove za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, između ostalog da poseduju važeću nacionalnu dozvolu za upravljanje motornim vozilama C kategorije i da, kao i jedan od bitnih segmenata, jeste da ispunjavaju posebne uslove u pogledu zdravstvenog, psihofizičkog i bazično-motoričnog statusa. Na konkurs se mogu prijaviti i osobe koje pohađaju završni razred srednje škole uz obavezu da najkasnije do 1. jula dostave overenu fotokopiju diplome o završenom srednjem obrazovanju. Uslovi konkursa mogu se vidjeti i na sajtovima mup.gov.rs i copo.edu.rs. Pravo učešće imaju i lica koja imaju važeću nacionalnu dozvolu za upravljanje motornim vozilima B kategorije, a ne poseduju C kategoriju, uz obavezu da od 18 meseci od dana završetka obuke za pripadnike vatrogasno-spasilačke jedinica dostave, odnosno polože vozački ispit. Kao bitno, stručno osposobljavanje i stalni trening, stalno vežbanje su preduslovi za jedno kvalitetno obavljanje posla i ovde i timski rad mnogo bitan. Osim gašenja požara, vatrogasci imaju i tehničke intervencije u saobraćaju. Intervencije sa opasnim materijama učestvuju u vanrednim situacijama kada su poplave, kada prorade klizišta ili budu zemljotresi. Apeluju da u skladu sa zakonskim odredbama građani ne pale ostatke strnjih useva, smeće, biljne ostatke na otvorenom prostoru.